Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je nakon sastanka sa kosovskim premijerom Abdulahom Hotijem u Briselu da razgovor nije bio lak. Dodaje da su razgovarali o temama nestalih i interno raseljenih lica i ekonomiji. Nastavak razgovora na tehničkom nivou je u sredu, kaže Vučić. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak kaže da se na prvom fizičkom sastanku u sklopu nastavka dijaloga Beograda i Prištine razgovaralo o pitanjima nestalih raseljenih kao i o ekonomskim odnosima. Savet Evropske unije zvanično je objavio novu listu zemalja za koje se od 16. jula preporučuje ukidanje restrikcije za putovanje u Evropsku uniju. Na popisu je 13 zemalja iz prethodnog spiska, dok su Srbija i Crna Gora jedine skinute sa liste. U Briselu navode da će se lista ponovo ažurirati za dve nedelje. U poslednja 24 sata virus je registrovan kod još 392 osobe od 9900 testiranih. Preminulo je još 10 osoba, a na respiratorima su 184 pacijenta. Od početka pandemije obolelo je preko 20.000 ljudi sa 452 smrtne ishoda. Nove mere Republičkog kriznog štaba za sprečavanje širenja virusa korona od danas su stupile na snagu, a jedna od njih je obavezno nošenje maske na otvorenom prostoru kada nije moguće obezbediti fizičku distancu od 1,5 metar, poput redova ispred prodavnica, apoteka, autobuskih i voznih stajališta. Od danas je zabranjeno okupljanje više od 10 ljudi na otvorenom i zatvorenom prostoru na teritoriji cele Srbije, bez obzira da li je u određenoj opštini ili gradu proglašena vanredna situacija. Također, za vreme boravka na javnim mestima, između okupljenih mora postojati distanca od 1,5 metara, odnosno svaka osoba mora zauzimati minimum 4 kvadratna metra. Novina je i obavezno nošenje maske u zatvorenom prostoru na teritoriji cele zemlje, što je do sada bilo obavezno samo u pojedinim gradovima i opštinama. Krizni štab opštine Stara Pazova donao je dodatne mere zbog nepovoljne epidemiološke situacije izazvane širenjem virusa COVID-19 s ciljem suzbijanja zaraza na teritoriji opštine. S tim u vezi ograničava se radno vreme ugostiteljskih, trgovinskih, zanatskih i objekata za priređivanje igara na sreću na teritoriji opštine. Radno vreme istih ograničava se na period od 6 časova do 23 sata. Rad ugostiteljskih, trgovinskih, zanatskih i objekata za priređivanje igara na sreću prilagoditi tako da u isti može da boravi jedno lice na 4 metra kvadratna uz obavezu nošenja zaštitnih maski i poštovanja fizičke distance od 2 metra i odgovarajuće mere zaštite. Zabranjuje se održavanje svih manifestacija, proslava, organizovanog okupljanja sličnih događaja, uključujući i sportska dešavanja na kojima bi učestvovalo više od 10 lica. U kosmetičkim, frizerskim salonima, salonima lepote, fitness centrima, teretanama, obavezno je nošenje maske i rukavica uz redovno provetravanje i dezinfekciju objekata. Naređuje se vlasnicima bazena na teritoriji opštine da se broj posetilaca bazena ograniči do 300 dnevno, kao i upotreba zaštitnih maski u svim zatvorenim prostorima i održavanje fizičke distance od minimum 1,5 metra. Preporučuje se nošenje maski na svim javnim mestima na otvorenom prostoru, na mestima na kojima nije moguće obezbediti rastojanje od najmanje 1,5 metra, na primjer kao što su redovi ispred prodavnica, apoteka, autobuskih i voznih stajališta, nošenje maski je obavezno. Svi sportski klubovi sa teritorije opštine koji organizuju i održavaju treninge i takmičenje u sportskim salama i sportskim halama dužni su da iste organizuju tako da jedno lice bude na 4 metra kvadratna zatvorenog prostora. Srodnici pacijenata zaraženih koronavirusom koji se nalaze na lečenju u Sremsko-Mitrovačkoj bolnici svakoga dana od 13 do 14 časova mogu dobiti informacije o njihovom zdravstvenom stanju koje će pružati lekari specijalisti putem broja telefona 610-222-LOKAL-251. Podsjetimo, u ovoj zdravstvenoj ustanovi povećan je broj pacijenata, a posete nisu dozvoljene. Trenutno se na infektivnom odeljenju nalazi blizu 100 osoba inficiranih ovim virusom, a osmoro pacijenata sa težom kliničkom slikom nalaze se na respiratorima. U Sremu je trenutno 170 obolelih, a u opštini Stara Pazova, prema podacima Staropazovačkog doma zdravlja, 27. Tretman komaraca sa zemlje iz vazduha koji je bio zakazan za sinoć, a otkazan usled nepovoljnih meteoroloških uslova, realizovat će se tokom iduće nedelje, ističu u Odeljenju za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine opštine Stara Pazova. Tretmanom sa zemlje ULV metodom hladnog zamagljivanja bit će obuhvaćeni Stara i Nova Pazova, Vojka, Golubinci i Knješevci, dok će tretmanom iz vazduha biti obuhvaćeni Stari i Novi Banovci, Belegiš i Surduk. Preparat kojim će se vršiti tretman, toksičan je za pčele, pa se upozoravaju pčelari da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana, a prskanje sprovodi firma Delco iz Novog Sada.
Prvu polovinu jula obeležilo je suvo vreme, što negativno utiče na pojedine ratarske kulture, dok suncokretu prijaju sunčani dani, soja i kukuruz su ozbiljno ugroženi. Usled nedostatka vlage, s obzirom na to da u prvih 15 dana jula nije bilo padavina, najviše trpi soja koja na nekim parcelama počinje već da odbacuje donje lišće. Soja je u fazi završetka cvetanja, formiranja mahuna i početka nalivanja zrna. Znači sad je neophodna kiša, neophodno da bi uopšte biljka sama po sebi opstala, a samim tim i nalila ta zrna koja su formirana. Nakon maja i juna, kada je bilo 72, odnosno 140 litara kiše, biljke sada već vape za vodom i kukuruz je u opasnosti od podgorevanja, iako spoljašnjih simptoma još nema. Kukuruz je u fazi cvetanja i polinacije, znači oprašivanja. On je izuzetno jako lepo poneo, ima po 2-3 klipa, znači same biljke u ovom momentu obećavaju puno. Međutim, ako kiše ne bude, opet kažem, u narednih nedelju dana, znači neće doći do nalivanja zrna i taj će prinos biti samo puka masa vegetativna, a zrna će biti jako malo. Suncokret koji je u fazi precvetavanja zbog dubokog korena u ovim momentima najbolje podnosi sušu, ali za nalivanje zrna prijale bi mu padavine. Šećerna repa ima bujnu lisnu masu, nalazi se u fazi ukrupnjavanja korena i počinje da akumulira šećer, ali opet i ova kultura može uskoro da odbaci donje lišće ako ne dobije vodu. Jedina prednost trenutno su hladne noći koje sprečavaju pojavu crkospore. U svim mestima u opštini Stara Pazova, na svim punktovima gde se vrši podela obroka narodne kuhinje, izvršena je dezinfekcija prostorija, pribora, prilaza, podeljene su maske i postavljene posude sa dezinfekcionim sredstvima za pranje ruku. Također su postavljena jasna obaveštenja o zaštiti i obaveznim merama, a sve u cilju da se očuva funkcionisanje narodne kuhinje. Podsetimo, u narodnoj kuhinji Staropazovačkog Crvenog krsta dnevno se spremi oko 750 kuvanih obroka. U sredu je u naselju Banovci Dunav završen tradicionalni vidovdanski turnir u malom fudbalu. Više detalja u priči koja sledi. Impresivnom bakljadom i himnom završen je tradicionalni vidovdanski turnir u malom fudbalu. I ove godine turnir je imao memorijalni i humanitarni karakter, jer su organizatori želeli da se priključe prikupljanju sredstava za lečenje male Sofije Markuljević iz Batajnice, koja se bori protiv opake bolesti, i da odaju počast svom tragično nastradalom drugu Marku Zogoviću. Sećamo se na našeg brata i druga koji je preminuo 2007. godine i neko je večna slava. Za dve nedelje odigrao se zaista lep fudbal, se igrao svako veče, se ovde igrao fudbal, mnogo lepih poteza, mnogo dobrih igrača. Nadamo se da će sledeće godine biti još bolje. Kao predigra finalu odigran je revijalni meč muški ženske selekcije škole fudbala Vojvodina i ŽFK Prave dame i Stari Banovac. Više od dve nedelje svako veče su se na obnovljenim terenima za male sportove u ovom naselju igrali mečevi, a prvo mesto na turniru je osvojila ekipa Drča Trans Pizza Meča, drugo Šangaj Komerc, a treći Diskom Piće Trio. I oni koji su učestvovali i oni koji su gledali kažu da turnir iz godine u godinu dobija na kvalitetu. Turnir je, za razliku od prošle godine, dosta napredovao, uveli su još neke detalje koji su zaista pružili baš onako užitak i publici, i za ovaj kraj, za opštinu je zaista nešto lepo, samim tim što je humanitarno, što se propagira sport, zato je motiviše i ljudima da dolaze i da igraju i da gledaju turnir. Iako je turnir završen pre uvođenja restriktivnih mera protiv širenja koronavirusa, apel organizatora da se dođe sa maskama i drži distanca su u većoj meri poslušali stariji, dok su mlađi posetioci bili nemarniji. Svi se nadaju da će naredni vidovdanski turnir biti još veći i da će uslovi epidemije biti prošlost. Sutra pretežno oblačno i sveže, mestimično s kišom. Vetar slab i umeren severni i severozapadni, najniža temperatura od 13 do 16 stepeni, najviša dnevno od 19 do 23 stepena. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na količinu padavina do 30 litara po metru kvadratnom u periodu do 12 sati. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Reumatski bolovi i nesanica mogući su kao meteorološki
neuropatske reakcije, a učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana koncentracija. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijetan ostatak dana.